Miloše, sve čestitke na trofeju, ili teže držati sada ovaj trofej ili braniti penal? Pa sigurno je teže odbraniti penal, ali trofej je lijepo držati, čini mi se držao bi ga cijelu vječnost. Ja mislim da smo zaslužili da osvojimo ovaj trofej, sigurno ni budućnost, da je nekako moglo da obje ekipe osvojimo ovaj pehar, međutim jedna ekipa morala da pobjedi, mi smo možda bili srećni u toj penal seriji, tako da smo presrećni. Idemo na zasluženi odmor, 7 dana odmora imamo i počinjemo pripreme za evropske utakmice koje se nadam da ćemo igrati u Pljevljima. Ni vi, ni vaš kolega sa druge strane jeste imali oko previše posla tokom 120 minuta igre, a znamo kasnije su došle i neke provokacije sa tribina, to vas nije oko previše poremetilo? Pa sigurno da nije, navijači su tu, oni su uljepšali ambijent, oni pokušavaju da koncentrišu, ja ne branim od juče, branim čini mi se 20 godina, tako da nisu me umjeli, dali su mi vjetar u leđa, tako da sam presrećan i u Pljevlje idemo sa peharom, idemo da slavimo i opet ponavljam da se spremamo za sljedeću sezonu gdje se nadam da ćemo jurišiti na oba trofeja do kraja. Ove godine smo isto to obećali, međutim prerano smo otpali u trci za titulu, ali sljedeće godine sigurno nismo sa ovom ekipom i možda par pojačanja. Dobili smo možda i najboljeg trenera koji je u ovom trenutku mogao dođe u Rudar, tako da mislim da će sljedeće godine sve kocke se poklope i da ćemo osvojiti duplu krunu. Draško, sve čestitke na trofeju. Utakmica možda ne toliko lijepa za oko, ali na kraju odlučena na najljepši mogući način. Utakmica ne toliko lijepa za oko, ali izuzetno naporna i zahtjevna. Taktički izuzetno dobro obje ekipe odigrale borbeno. I na kraju, eto, posle 120 minuta borbe, mislim da smo mi zasluženo pobjedili. Ovom prilikom bih čestitio ekipi Budućnosti stvarno jednoj dobroj partiji koju su pružili, prije svega borbenoj. Ali mislim da smo mi, eto, bili možda i bolji za toliko da pobjedimo na penale. I ovo je možda, eto, neka utjeha za slabiju sezonu u prvenstvu. Evo, Rudar se ovako specijalizovao za kup takmičenja, ako se ne varam, ovo je već četvrti trofej u ovom. Četvrti trofej Rudar u kupu. Da kaže, Rudar je jedan izuzetno organizovan klub i ove godine nismo eto, u prvenstvu odigrali kako treba, ali smo je odigrali u kupu. Mogu da kažem da smo svi u klubu zadovoljni i normalno. Imamo sad malu pauzu i spremamo se za Evropu.